Dobro veče, poštovani gledaoci u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Vladajuća koalicija odlučila da afirmiše i zaštiti sve institucije u Srpskoj. Savez za promjene skuplja potpise za posebnu sjednicu, ubijeđeni da će sadašnja vlada pasti. Vigemark sa zvaničnicima Srpske. Srpska želi biti vidljiva na evropskom putu, poručio predsjednik Dodik. Stanić, vlada poljoprivrednicima, duguje 50 miliona maraka. Šarović i Mektić u poseti Doboju. Arhimandrit Partenius ponovo u Prnjavoru. Sutra sunčano i prijatno toplo. Koalicija SNS, DNS, SP stabilna je i odlučna da se bori za stabilnost i jačanje Republike Srpske u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, istakao je lider SNS-a Milorad Dodik nakon novog održanog sastanka sa koalicijonim partnerima u Palati Republike u Banja Luci. Stabilnost su potvrdili i lideri DNS-a i SP-a Marko Pavić i Petar Đokić, ali je sjenku na sve ovom bacila vijest o odlasku Igora Radojičića iz kluba poslanika SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Do juče je u vladajućoj partiji predmet podsmiha bilo rasipanje u SDS-u. Danas su oni ti kojima prijeti ozbiljno rasipanje, i to od nekadašnjeg najvažnijeg funkcionera Igora Radojičića. Udarna vijest da napušta klub poslanika SNSD-a i nije iznenađenje. Ipak, on to danas nije potvrdio, ali ni demantovao. Priznao je da iz vrha stranke doživljava stalne diskvalifikacije, spletke i podvale. Pokušava se isprovocirati situacija da Igor Radojičić napusti SNSD i da onda bude kriv za sve. Igor Radojičić nije napustio SNSD, a neka neki iz vrha SNSD-a odgovore zašto to i zbog čega rade i protiv Igora Radojičića i protiv interesa SNSD-a i Republike Srpske. Dakle, ne radim ništa s opozicijom, ne dogovaram s njima i nisam nigdje prešao, ali imam problema sa svojima i neka odgovore ljudi sa vrlo sumnjivim moralnim kvalitetima zašto nešto radim. Žao mi je što postoje određeni problemi, mi smo to pokušavali rješavati kroz naše interne razgovore. Mislim da gospodin Radojičić nema razlog i nije u pravu sa svim onim iznesenim stvarima koje je pokušao da nama objasni. Na njegove lične odluke mi ne možemo da utičemo. Eventualno njegov izlazak, mi vjerujemo da ne znači priklanjanje drugoj političkoj opciji, niti vjerujemo da čak i da to se desi, da mogu da i sa tim glasovima da prikupe dovoljno tih glasova. Nema mjesta za paniku, tvrdi Dodik, ali politička atmosfera posljednjih dana to baš i ne potvrđuje. Učestali sastanci vladajuće koalicije ne odaju sliku sklada. Za predsjednika socijaldemokrata opozicije i Srpske izdajničko falanga na nivou BiH, koja radi na izdaji nacionalnog interesa Srpske i njene opozicije. Ukoliko imaju 44 glasa, čekam ih, poručuje Dodik. Izvolite, pa ako ne donesu, nemojte me više ni pitati, zato zaista je degutantno u svakom pogledu. Peti čekam, mogu čak i čekati još peti čekati. Eto. Kao predsjednik Republike sam postao odgovoran da dam mandat za sastav vlade. Nikakvih prijedloga niti inicijativa kod mene u ovom pogledu nema. Oni ne mogu da iznesu teret izdaje na nivou Bosne i Hercegovine i sada se vraćaju u Republiku Srpsku po nagovoru svojih, naravno oni s kojima sarađuju, kako bi ovdje pokušali da naprave neke stvari. Želim samo da potvrdim još jednom da koalicija funkcioniše i kao što možete da vidite, da nema nikakvih tu problema. Koalicioni partneri smiruju strasti poručujući da je sve u redu sa skupštinskom većinom i koalicijom. Čvrsto ostajemo u koaliciji, ne radi koalicije, nego radi borbe za čuvanje Dejtonske Republike Srpske. Bez obzira na to kako koji poslanik unutar naših partija i klubova razmišlja, ima neke svoje lične stavove, to za nas neće biti problem, jer mi ovaj dio našeg kapaciteta u 42 imamo potpuno stabilno. Naravno da smo danas govorili o tome da svaku obavezu koju smo preuzeli u međusobnim dogovorima kao stranke potpisnice sporazuma moramo realizovati. To je pitanje političkih principa na kojima je i nastala koalicija, na kojima će ona i trajati. Za nas je značajno da predsjednik Republike Srpske kao, evo da kažem, i predsjednik najveće političke stranke razmišlja o tome da postoje mogućnost da se i promijeni skupštinska većina i da vodi računa o tome da ukoliko se to desi da ne budu ugrožene institucije. Naravno, mi smo svjesni toga da
prva institucija koja može biti ugrožena, to je sigurno Narodna skupština Republike Srpske, ali mi nismo čuli od opozicije da oni žele da imaju predsjednika Narodne skupštine. Sve što se dešava podsjeća na postizbornu atmosferu. I dok se budžet ozbiljno prazni, političari se bore za većinu koju, reklo bi se, teško da ima bilo koja strana u ovom trenutku. A opozicione stranke iz Republike Srpske u toku ove sedmice pokrenuće inicijativu za sazivanje posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o slučaju kupovine poslanika, rekao je šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Vukota Govedarica na današnjoj konferenciji za novinare Saveza za promjene. Sigurni su da će prikupiti i više nego što je potrebno potpisa, tvrdeći da će sadašnja vlada pasti. U SDS-u očekuju od predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da na demokratski način preda mandat za novu vladu onim političkim strankama koje imaju većinu od 42 poslanika. Inicijativa za održavanje posebne sjednice o aferi Papak samo je testiranje vlasti, saglasni su u Savezu za promjene. Samo je pitanje hoće li Milorad Dodik biti demokrata i predsjednik svih građana Republike Srpske i pokazati ono što je svojevremeno uradio gospodin Čavić, a to je da je bio predsjednik građana svih Republike Srpske. Samo je to pitanje da li će se desiti. Ukoliko se to ne desi, imat ćemo velike probleme i ne isključujem da ćemo imati ulicu. Ako pravosudne institucije i direktor policije nisu u stanju daju odgovor, onda je jasno da su oni pod direktnim političkim utjecajem oni koji ne žele da sazna istina. A prava istina je da je ono autentičan glas Željke Cvijanović. Prava istina je ono što je ona govorila. Sad se nalazimo u okolnostima u kojima se ponovo otvaraju te tehnike. Jer vlada više nema većinu. Ona praktično današnjeg dana će većinu imati od tačke do tačke. Imamo i nezadovoljstvo pojedinaca i mogu da kažem da smo poprilični optimisti da vrijeme koje se nalazi pred nama će ići u list opozicije i da ćemo u dogledno vrijeme uspjeti da kažem da srušimo ovu bahatu vlast. Ako se u Narodnoj skupštini ne bude raspravljalo o aferi Snimak, vlada će pasti, rekao je jedan od glavnih aktera ove afere, naprednjak Adam Šukalo, koji nikako i sam da progovori o učešću u ovoj aferi i o tome šta mu je obećano, a nije dobio. Ušte je nevažno šta ja mislim o tom pitanju, ali ako vi mene pitate lično šta ja smatram na ko je na tom snimku, naravno da je to autentičan glas gospođe Cvijanović. U kom kontekstu je ona razgovarala? I da li je audio snimak autentičan ili ne, nije ključno pitanje. Ključno pitanje je da li je izvršeno krivično djelo političke korupcije, odnosno mita. Zašto nema redovne sjednice parlamenta koja je trebala da bude održana 2. juna ako većina u Skupštini postoji, pitaju i Saveza za promjene. Očigledno je da vladajuća većina pokušava da konsoliduje sobstvene redove, jer tih 42 mandata sa kojim su manifestovali podršku određenim zakonskim rješenjima na protekloj sjednici, definisano je sa jednom velikom zonom rizika. Jasno je da nema skupštinske većine u Republici Srpskoj. Mi činimo sve, i sad ne možemo ulaziti u detalje, ali činimo sve, ja vam to mogu reći otvoreno, da obezbijedimo 42 poslanika u Narodnoj skupštini, da se ta 42 poslanika promijenimo skupštinsku većinu, da promijenimo skupštinsko rukovodstvo, da izglasamo nepovjerenje vlade i da u skladu sa Ustavom pred predsjednika Republike da ga stavimo u situaciju u kojoj će morati da postupa po Ustavu. Da li će biti posebne sjednice, bit će poznato već iduće sedmice. A predsjednik parlamenta Srpske, Nedeljko Čubrilović, najavio je danas da će redovna sjednica Narodne skupštine biti održana 23. juna. Hoće li je biti ili neće, ili će je biti sa nekom novom većinom, vidjet ćemo ubrzo. Vlada Republike Srpske ne funkcioniše normalno i ne radi odgovorno kao što to pokušava predstaviti trenutna vlast, a najbolji dokaz za to je 50 miliona maraka duga prema poljoprivrednim proizvođačima, izjavio je danas u Banja Luci poslanik Srpske demokratske stranke u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miladin Stanić. Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske i član odbora za poljoprivredu Miladin Stanić pozvao je vladu Srpske da isplati obaveze prema poljoprivrednicima. Prema njegovim riječima, dug prema poljoprivrednicima trenutno iznosi 50 miliona maraka. Neisplaćivanje tog duga proizvešće više milionsku štetu poljoprivrednim proizvođačima, kaže Stanić. Dakle, dužna je 50 miliona maraka u sljedeća tri dijela. Prvi dio je dug iz 2014. koji se odnosi na posticaje u poljoprivredi i precizan iznos je 13 miliona i 200 hiljada maraka. Ministarstvo poljoprivrede i ministar Mirjani su više puta u javnosti obećali da će do razno raznih prethodnih rokova te obaveze biti isplaćene,
ali oni to nisu ispoštovali, naprotiv, slagali su i javnost i poljoprivredne proizvođače i slagali su i udruženja poljoprivredna koje im se iz dana u dan obraćaju da se to pitanje razriješi. Sljedeći dug koji se odnosi na 12 miliona maraka je također iz 2014. godine, odnosi se na štetu od poplava. Stanić dodaje da se ostatak od 25 miliona maraka odnosi na dug prema poljoprivrednicima za prvih 5 mjeseci tekuće godine. 50 miliona maraka je nekih 90% ukupnog budžeta godišnjeg poljoprivrede i ja moram da kažem, nažalost, ukoliko se nekim slučajem desi nesreća da ova vlada ostane duži period, seljaci će ostati bez ikakvih primanja po osnovu posticaja i po osnovu šteta nastalih od poljoprivrede. Stanić ističe da je takvo ponašanje neodgovorno, dodajući da SDS poziva vladu da isplati nagomilane obaveze prema poljoprivrednim proizvođačima i da promijeni redoslijed isplata budžetskih obaveza. Da u buduće isplaćuje na način da iz redoslijeda isplata budžetskih obaveza samo izuzme penzionere i borce, a da svi ostali budžetski korisnici dobijaju jednako vremenski, dakle i poslanici i ministri i ministarstva i zaposleni u državnim organima, da jednako primaju prema dospjelim obavezama. Dakle, da se ne stavlja poljoprivreda na začelje prioriteta jer se od poljoprivrede i stvara profit i živi najveći broj stanovnika Republike Srpske. Stanić na kraju zaključuje da je vlada Srpsku dovela do zida i da je neizbježan krah, što će se prema njegovim riječima uskoro i desiti. Što duže ostanu na vlasti, veći su izgledi da SDS prije dođe na vlast. Vlada je u raspadu i najavljujemo da ćemo u najskorije vrijeme zamijeniti ovu vladu, istakao je Stanić. Evropski put je naš pravac i od njega nikad nismo odustali, ali Republika Srpska u okviru svojih nadležnosti želi biti vidljiva na putu ka Evropskoj uniji. Rekao je predsjednik Srpske Milorad Dodik nakon današnjeg sastanka sa specijalnim predstavnikom Evropske unije u Bosni i Hercegovini Larsom Gunarom Vigemarkom. Vigemar se u Banja Luci sastao i sa predsjednicom vlade Željkom Cvijanović i predsjednikom Narodne skupštine Nedeljkom Čubrilovićem, poručujući da su ekonomske, socijalne i reforme u oblasti vladavine prava ključne za ulazak u Evropsku uniju. Stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, koji je i bio povod današnjih sastanaka u Banja Luci, ne znači ništa ako se ubrzo ne osjete promjene od reformi, a reforme faktički još nisu ni započele, a ni loši politički odnosi u BiH ne idu u prilog ulasku u Evropsku uniju, koja je svega nekoliko desetina kilometara daleko, ali nikako u nju ući. Vigemark je podsjetio Dodika šta od Srpske očekuje. Kako omogućiti nova radna mjesta, raditi na pitanjima koja se tiču sektora infrastrukture, poljoprivrede, komunikacija i generalno također predsjednik Dodik je me uvjerio da će se osigurati podrška u procesu oslobađanja sredstava, odnosno pomoći koja je predviđena u okviru fondova Evropske unije i međunarodnih financijskih institucija poput MMF-a i Svjetske banke. Mi kao Evropska unija sa svoje strane, dakle, ne uslovljavamo procese, ne postavljamo zahtjeve u smislu uspostavljanja mehanizma, uspostavljanja nekih novih institucija ili izmjena ustava. Predsjednik Srpske izvijestio je Vigemarka da Republika Srpska radi na reformama, da su neki zakoni već usvojeni dok se neki nalaze u proceduri, ali da je bilo dobri šansi, bilo je. Sada BiH čeka opsežan posao. Danas je bila prilika da potvrdim da smo kroz aktivan odnos svih političkih faktora u Republici Srpskoj dali doprinos ranije da se hitnije riješi problem Sejdić-Finci i mehanizam koordinacije. A što se tiče izjave ranije potpisane, uz našu primjedbu da se uvaže naravno nivovi nadležnosti, mi smo dio tog aranžmana i želimo da naravno vidimo napredak u tom pogledu. Predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da je mehanizam koordinacije koji treba da definiše ponašanje svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini veoma bitan. Ona je nakon razgovora sa specijalnim predstavnikom Evropske unije u BiH rekla da se definitivno moraju utvrditi procedure i ponašanja u izradi strateških dokumenata da bi se na osnovu njih moglo povlačiti sredstva Evropske unije po novom konceptu IPA 2.
ja sam imala priliku da upoznam ambasadora sa svim ovim zakonskim rješenjima koje smo mi predložili, uputili, dakle usvojili kao vlada, uputili u parlament i naravno da ga upoznamo nekim stvarima koje smo, evo, dakle, dva entitetska premijera u nekoliko navrata definisali kao naše zajedničke stavove i rješenja za koje zaista očekujemo da dobijemo i mislim da ćemo dobiti podršku, dakle, svih organizacija koje su uključene u jedan zajednički aranžman, a koje predvodi zapravo ovdje Evropska unija. Moram reći da sam impresionirana odlučnošću gospođe premijerke da zajednički ostvarujemo rezultate na ovom putu. Također, spomenut ću, ona i itekako dobro poznaje prilike u Evropskoj uniji, zna koliko je to jedan složen subjekt, ali istovremeno i ova zemlja je složena, pa možda smo, eto, zajedno savršen par jedan. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske rekao je da će neka rješenja biti bolna, ali da je isto tako svjestan činjenici da se moraju usvajati novi standardi na putu ka približavanju Evropskoj uniji. Ja sam od ambasadora tražio da podrška ovom narodu bude više kroz realnu saradnju sa realnim sektorom u oblasti privrede, zapošljavanja, infrastrukture, a manje kroz programe socijalne podrške. Konstatovali smo da imamo zajednički cilj kad je riječ o misiji gospodina ambasadora. Nakon odrađenog jednog dijela posla ostaje onaj najveći koji mora biti urađen što prije, jer ukoliko se ne požuri, ne samo da nećemo da uđemo na vrata Evropske unije, već će biti upitna i finansijska pomoć, a to bi moglo da znači da će budžeti u BiH biti ozbiljno uzdrmani. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini rekla je da su stupanjem na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između BiH i Evropske unije sada za razvoj i provođenje reformi potrebni politička jasnoća, odlučni potezi i pravo, koordinisano djelovanje institucija na svim nivoima. Opipljivi rezultati bit će važni kada Savjet Evrope bude razmatrao budući zahtjev za članstvo. Ogromna većina građana BiH želi da se njihova zemlja pridruži Evropskoj uniji i rukovodstvo zemlje treba da udvostruči svoj angažman i ispuni njihova očekivanja, istakla je Mogherinijeva. Ona je naglasila da je današnje stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju korak na putu BiH ka Evropskoj uniji i da njime počinje novo poglavlje za Bosnu i Hercegovinu, saopšteno je iz delegacije Evropske unije. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić izjavio je danas da regionalna saradnja može doprinijeti ubrzanju razvoja, a time i stabilnosti regiona. On se je povodom samita 100 lidera jugoistočne Evrope u Portorožu u izjavi osvrnuo i na Bosnu i Hercegovinu, rekavši da je presudno za rješenje političkih problema Bosne i Hercegovine da ima ekonomski razvoj. Ivanić je dodao i da na osnovu nove evropske inicijative postoji veći stepen jedinstva u BiH. Prema riječima Ivanića, Bosna i Hercegovina mora mijenjati svoj imidž i od zemlje sukoba pretvoriti se u zemlju koja pruža osjećaj sigurnosti i zato su nove strukture vlasti opredjeljene da tu sliku mijenjaju i da se pokaže da BiH nije samo država sukoba, već zemlja u koju se može ulagati, obezbeđivati bolji posao i u kojoj ljudi mogu bolje živjeti. Bosna i Hercegovina, ukazuje Ivanić, ima novu evropsku inicijativu usled koje je Evropa otvorila svoja vrata prema njoj, a ta prilika mora biti iskorištena. Koliko je sad ne iskoristimo, tim prije što iza nje stoje Velika Britanija i Njemačka, mislim da dugi niz godina poslije ovoga niko drugi se neće ozbiljno usuditi da nam otvori neku novu šansu i zato smo mi ispunjavanje obaveza po tom osnovu prišli zaista vrlo ozbiljno. Ivanić je ocijenio i da na osnovu nove evropske inicijative postoji veći stepen jedinstva u Bosni i Hercegovini nego ranije, te da je plan predsjedništva Bosne i Hercegovine doprinio evropskoj opredjeljenosti i da je na osnovu te izjave dobijen sporazum o stabilizaciji i pridruživanju koji je danas stupio na snagu. Dogovoreno je s Europskom unijom da ćemo do ljeta pripremiti program ekonomskih reformi, provesti prvu fazu, nakon toga će uslijediti neka vrsta motivacije, najvjerovatnije neka vrsta financijske podrške budžetima entiteta Republike Srpske i Federacije. Nakon toga bi mi trebali definisati nešto što se zove mehanizam koordinacije, to je kako da unutar ovakve strukture Bosne i Hercegovine formiramo jedan stav. I to se upravo radi kroz mehanizam koordinacije, što je posebno bitno za Republiku Srpsku jer se uvažava njeno postojanje, ona je aktivni učesnik tog mehanizma.
Ivanić je rekao da kada se to završi, planirano je podnošenje aplikacije za dobijanje statusa kandidata za prijem u Evropsku uniju. On računa da će Bosna i Hercegovina pozitivan odgovor na tu molbu dobiti krajem 2017. ili početkom 2018. te da je cilj novih vlasti da u svom mandatu dobije status kandidata, što je realna mogućnost. Službenici Uprave kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske podnijeli su izvještaj specijalnom tužilaštvu protiv lica čiji su inicijali VD zbog osnova sumnje da je kao vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Nikola Tesla zloupotrijebio službeni položaj i izvršio poslovnu prevaru, čime je ovom preduzeću uzrokovao štetu od 1.104.000 maraka. Zamjenik načelnika Uprave kriminalističke policije Nedeljko Lubura rekao je da se navedeno lice tereti, da je ova krivična djela počinio od 9. oktobra 2012. do 24. marta 2014. godine i na taj način omogućio sticanje protivpravne imovinske koristi pravnom licu Nikola Tesla GmbH Keln od 500.000 maraka. Nikola Tesla GmbH Keln otvoreno je preko preduzeća Nikola Tesla Banja Luka. Šef jedinice za privredni kriminal Predrag Ždrale pojasnio je da je VD protivpravnu imovinsku korist stekao tako što je po projektu Elektromobil izvršio isporuku robe i usluga preduzeću Nikola Tesla GmbH Keln, a istovremeno preduzeće Nikola Tesla Banja Luka opteretio obavezom izdajući mjenice u njihovo ime i na njihov teret kao garanciju da će preduzeće iz Kelna ispuniti preuzete obaveze. Ministri u Savjetu ministara Mirko Šarović i Dragan Mektić danas su sa saradnicima boravili na području Doboja, gdje su se sastali sa građanima, ali i sa predstavnicima grada Doboja te privrednicima. Nakon što su prisustvovali bogosluženju u hramu u Velikoj Bukovici, delegacija iz Savjeta ministara i gradske uprave održala je sastanak čija tema je bila oporavak Doboja od poplave do danas, ali su i definisani prioriteti u radu u budućnosti. Grad Doboje očekuje i pomoć sa nivoa države, a sudeći po svemu, ta pomoć ne bi trebala izostati. Na svima nama je da zaista pomognemo ondje gdje svako od nas može da pomogne. Mislim da je važna uloga kako same opštine, odnosno samog grada, važna je uloga i Republike Srpske koja u tom smislu vodi određene aktivnosti, ali i institucija na nivou Bosne i Hercegovine. U tom smislu smo danas prepoznali određene šanse i mogućnosti i stavili se na raspolaganje da pomognemo, odnosno da ukažemo da su naša vrata svake od institucija koju mi vodimo, da su otvorene i da se i grad i gradonačelnik i njegovi saradnici mogu obratiti. Ja se nadam i uz pomoć vlasti u Republike Srpske, evo sad i savjeta ministara, da ćemo sigurno pomoći privredi, da će privreda stati na noge. Jer bez obzira što sam ja upoznao ukupnu situaciju kako je u gradu Doboj, bez pomoći privredi, bez aktivnosti privrede nema znači ni pomoći gradu Doboj, ni Republike Srpske, ni Bosne i Hercegovine. Na sastanku se razgovaralo i o bezbjednosti u gradu Doboju, a učesnici sastanka saglasili su se da se na Doboj mora obratiti posebna pažnja, jer je posljednjih mjeseci ta situacija nepovoljnija nego ranije. I sa tog stanovišta mislim da je Doboj na određen način specifičan. Dobor je međunacionalna sredina, nalazi se praktično na toj međuentitetskoj liniji. Postoje određeni, da kažem tako, bezbjednosni izazovi sa tog stanovišta. Ja sam obećao gradonačelniku da ćemo mi budno i pomno pratiti bezbjednostnu situaciju što se tiče pogotovo tih međunacionalnih odnosa. Ministri su iskoristili priliku i sastali se i sa dobojskim privrednicima od kojih su čuli u kakvoj situaciji se nalaze, ali su ih informisali šta bi se u budućnosti za njih moglo uraditi sa nivoa države. Banja Kulaši kod Prnjavora danas je pustila u rad dva zatvorena bazena sa termomineralnom mljekovitom vodom. U toku je rekonstrukcija smještajnih kapaciteta kao i uvođenje cijelog kompleksa, a novo rukovodstvo banje poručuje da će Banji Kulaši vratiti stari sjaj. Nakon duže agonije u kojoj se nalazio nekadašnji biser regije Banja Kulaši, čini se da stvari dolaze na svoje mjesto. Novi vlasnik i novo rukovodstvo Banje Kulaši punom parom planiraju i rade, a za početak danas su u rad puštena dva zatvorena bazena sa termomineralnom ljekovitom vodom. U ime prvog dana cijeli dan svim posjetiocima kupanje kao i prigodno osvježenje bilo je besplatno.
Poznate da sam banju platio 2 milijuna maraka, za sada neki proračun, ja mislim da bi trebalo se uložiti otprilike još toliko da bi se saniralo, da bi se remontovalo ovo što sada imamo. A za neka dalja ulaganja vidjet ćemo, perspektiva je ogromna i ja mislim da se mogu mnoge stvari ovdje raditi. Koliki su smještajni kapaciteti banje? Za sada imamo 50 soba, dvokrevetnih soba i imamo 4 apartmana. Načelnik opštine Prnjavor posjetio je banju Kulaši, novom vlasniku čestitao na poslovnom potezu te poručio da očekuje da će mu se sva ulaganja itekako isplatiti. Dimenzija otvaranja ove banje je daleko šira i daleko veća. Ne samo što opština Prnjavor dobija jedan privredni subjekat za koji očekujem, za koji sam siguran zbog onoga s čime raspolaže, a to je termalna voda, da će raditi dobro, već i sam aspekat dobrobiti ove banje po zdravlje ljudi daleko šire nego što je područje opštine Prnjavor. Ulaz na bazene koštaće 4 marke. Bazeni će raditi svakim danom od 7 do 22 časa. U toku je priprema puštanja u rad kada sa banjskom vodom. Super je. Lijepo je, čisto je, voda je lijepa, stvarno je fino, meni se sviđa. Rekli su da će 15. prorati kade, pa ćemo doći ako Bog da, ako se još završi hotel pa ovdje pa da spavam. I eto, lijepo je, stvarno je lijepo. Redovno sada, sad ćemo redovno dolaziti. Voda je znači provjereno dobra? Super, super je sve. Kako ti se sviđa na bazenu? Dobro, super. Vidim da plivaš, skačeš. Da. Kakva je voda? Dobra. Hoćeš dolaziti ponovo? Hoću. Da napomenemo da 100-godišnja tradicija banje Kulaši zasniva se na izvorima izrazito ljekovite termomineralne vode, čija je temperatura 27 stepeni Celzijusa. Bakteriološki je potpuno sterilna, a posebne karakteristike su joj visoka alkalnost i niska mineralizacija. U Evropi postoje samo 3, a na svijetu 7 izvora ovakve vode. Analizom ove vode utvrđeno je da njeno korištenje daje izuzetno dobre rezultate u liječenju bolesti bubrega i mokraćnih puteva, organa za varenje, bolesti ženskih polnih organa, povišenog krvnog pritiska i holesterola, dijabetesa, te posebno u liječenju kožnih bolesti kao što su ekcemi i psorijaza. Tradicionalno povodom rođendana Hemofarm je danas organizovao druženje sa građanima i svi zainteresovani mogli su se u periodu od 10 do 12 časova u Banja Luci, Sarajevu i Tuzli voziti u vitaminskim autobusima. Građani Banja Luke imali su danas priliku razgovarati sa medicinskim predstavnikom Hemofarma te probati vitamine iz njihove palete. Hemofarm danas slavi 55 godina svoga postojanja, uspješnog poslovanja. Osnovna misija Hemofarma jeste briga za zdravlje stanovništva i naravno kroz to cijelo vrijeme promovišemo zdrave vrijednosti života, zdrav način života i promovišemo koliko je zaista važna prevencija u očuvanju zdravlja. Magistar farmacije u Hemofarmu Davorka Kopanja je dodala da kroz njihove zdrave autobuse koji se obraćaju u Banja Luci, Sarajevu i Tuzli pokušavaju da podignu svijest stanovništva o zdravom načinu života i o prevenciji mnogih bolesti. Danas će građani moći da sa našim predstavnicima, saradnicima Hemofarma u autobusima razgovaraju o zdravlju, da razgovaraju o prevenciji bolesti, da razgovaraju o važnosti vitamina i minerala upravo u prevenciji oboljenja i da probaju neke od naših vitamina, odnosno vitamin C 900 mg, magnetron 375 i vitamine B kompleksa, naše znači polivit B. U parku Petar Kočić u Banja Luci nastavljeno je druženje sa građanima gdje su ljekari iz Hemofarma bili dostupni svim zainteresovanim posjetiocima da izmjeri krvni pritisak i daju savjete o zdravlju. Nova banka AD Banja Luka od danas je najavila marketinšku kampanju Štedi jer vrijedi. Kampanjom će biti predstavljena usluga rentne štednje koja klijentima omogućava isplatu i raspolaganje kamatom unaprijed ili tokom trajanja perioda oročenja. Klijenti nove banke u mogućnosti su da sami izabiru dinamiku isplate kamate kao i rok oročenja. Po isteku oročenja banka klijentima omogućuje automatsko obnavljanje ugovora oročene štednje na isti period. Kamatne stope su fiksne i kreću se od 3,85%, a sredstva se mogu oročiti u konvertibilnim markama i eurovaluti.
Nova banka iz godine u godinu organizuje kampanje kojima ističe pozitivne aspekte štednje te upoznaje klijente da investiranjem, odnosno oročavanjem depozita, ostvaruju pravo na kamatu kao dodatni izvor prihoda. Još od početka 2012. godine do danas banka bilježi pozitivan trend po pitanju depozita i štednje građana, što predstavlja potvrdu dugoročno ukazanog povjerenja. U ponudi za stanovništvo Nova banka ima široku paletu proizvoda štednje, te su pored rentne štednje na raspolaganju Javista, klasična oročena te otvorena, dječja, slobodna oročena i štednja korak po korak. Arhimandrit Partenius Mahiriotis, koji je poznat po humanim djelima i nesebičnoj pomoći djeci poginulih boraca i ratnih vojnih invalida na prostoru cijele Republike, posjetio je opštinu Prnjavor i manastir Stuplje, koji već nekoliko godina unazad redovno posjećuje na hrišćanski praznik Duhovi. Predstavnici Prnjavorske opštinske vlasti ugostili su danas arhimandrita Parteniusa, koji je još od 2000. godine jedini počasni građanin Prnjavora. Poznate su humanitarne akcije koje je ovaj dobrotvor iz Grčke organizovao u Republici Srpskoj, a samim tim i u Prnjavoru, baš kada je djeci poginulih boraca i ratnih vojnih invalida pomoć bila najpotrebnija. Otac Partenius je danas na sastanku sa načelnikom opštine rekao da su Srbi Grcima bratski narod, prije svega jer su i jedni i drugi pravoslavci. Srbi i Grci su uvijek bili u prijateljskim odnosima. Keci abo agabi. I iz ljubavi. Vojithisame, osom borusame, ta orfana bedja edu. Pomogli smo koliko je bilo u našoj moći djecu poginulih boraca. Načelnik opštine Prnjavor, dr. Siniša Gatarić, rekao je da je pravo zadovoljstvo ugostiti čovjeka koji je počasni građanin Prnjavora i koji je toliko puta nesebično i velikodušno pomagao srpskom narodu, prije svega srpskoj nejači. Mislim da je otac Partenius čovjek koji ima veliku moć, veliku prije svega duhovnu moć i energiju, i stvarno u njegovom društvu kada je neko onda tu moć i energiju osjeća i on tu moć i energiju širi oko sebe, a to je odlika samo velikih ljudi koji to postižu prije svega svojim dobrim djelima. Čovjek velikog srca i otvorene duše, mi smo ga zaista s poštovanjem pozdravili i uvijek ćemo s radošću dočekivati njegov dolazak. Otac Partenius je već nekoliko puta kao humanitarac posjećivao opštinu Prnjavor, donoseći novčanu i materijalnu pomoć. Ali on također već nekoliko godina unazad, tradicionalno na hrišćanski praznik Duhovi, posjećuje manastir Stuplje. Opštinska organizacija Crvenog krsta u Teseću juče je bila domaćina republičkog takmičenja iz pružanja prve pomoći. Takmičenje je okupilo omladinu i podmladak Crvenog krsta sa područja cijele Republike Srpske. Učešće na takmičenju uzelo je 9 ekipa omladine i još toliko ekipa podmlatka Crvenog krsta Republike Srpske, koji su na regionalnim takmičenjima ostvarili najbolje rezultate iz pružanja prve pomoći. Pružanje prve pomoći nije znači nikakav hobi, nikakvo pretjerano znanje, to je jednostavno jedna vrlina čovjeka koju on mora, znači ako je spreman na to mora da je ispuni. Pružanje prve pomoći je znači veoma bitno, mi nekome moramo da spasimo život. Nikad se ne zna šta se može desiti, u kom trenutku je potrebno pružiti prvu pomoć, svaka osoba bi trebala da zna pružiti prvu pomoć, ako ne, bar nešto osnovno da zna, jer nikad se ne zna kome se može desiti. Mi smo se ovdje okupili da bismo to pokazali na pravom mjestu, da bismo osvojili VD nagrade, da bi se okupili i stekli novi prijatelji, a svakako i da naučimo nešto novo što neki drugi ljudi znaju koji su bolji od nas i da se što više usredsredimo na to i da se budemo što više profesionalni u ovome što radimo. Generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Đoko Mihajlović rekao je da je ovo takmičenje dio procesa zdravstvenog prosvećivanja mladih kao jedne od primarnih aktivnosti organizacije. On smatra da je potreba za znanjem iz ove oblasti jako velika, jer se svakodnevno dešavaju nesreće koje zahtijevaju adekvatno pruženu prvu pomoć. Treba da znamo da samo oni koji pravilno pruže prvu pomoć u nesrećenu dok ne dođe do ljekara spašavaju ljudski život skoro 90%. Dakle, ovo su sve neki budući instruktori koji će svojim vršnjacima, pa čak i starijima od sebe, prenositi ono što su naučili. Uz prisustvo predstavnika domaćina ovog takmičenja, događaj je propratio i ministar zdravlja Republike Srpske Dragan Bogdanić. Crveni krst je jedna značajna organizacija koja funkcioniše u Republici Srpskoj. Pokazala se kao jako odgovornom, jako potrebnom u svim proteklim vremenima. Vlada Republike Srpske i ministarstvom grantom pomaže rad Crvenog krsta. Ovo danas je jako
dobro da se na ovom mjestu mladi ljudi druže, da razmjenjuju iskustva, razmjenjuju znanja, stvaraju nova prijateljstva, afirmišu taj dobrovoljni rad. Pa jako je značajno da mladi ljudi danas su u svim slučajevima i kriznim i u saobraćaju imaju znanja o pružanju prve pomoći inače u životu i jako je bitno edukovati mlade ljude odmah iz već osnovnih škola i srednjih škola da uče ovaj program. U generalnom plasmanu pobjednikom među omladinom proglašena je ekipa Prijedora. Drugo mjesto pripalo je ekipi Istočne Lidže, a treće ekipi Banja Luke. U kategoriji podmlatka pobjednikom je proglašena ekipa Istočne Lidže, a slijede ekipe Banja Luke i Doboja. Predstavom Urnebesna tragedija koju su odigrali glumci Narodnog pozorišta Republike Srpske otvoren je 16. Teatar Fest u Doboju. Festival se ove godine održava pod sloganom Ipak ide. Teatar Fest otvorio je banjaluški glumac Aleksandar Stojković. Nakon prošlogodišnjih majskih poplava koje su uništile Dobojski hram kulture, teško je bilo zamisliti da će se opet na sceni Centra za kulturu odigrati neka predstava, kazao je prilikom otvaranja Teatar Festa u Doboju glumac Aleksandar Stojković, dodajući da je tada Doboj izgubio pozorište, ali da se godinu dana poslije domaćin svojski potrudio da se ovaj festival ipak održi. Domaćin u tome mora pomoći i ministarstvo i svi oni koji znaju gdje je novac i kako da nabave novac, moraju u tome pomoći. Grad Doboj zaslužuje Teatar Fest. Grad Doboj zaslužuje da ima svoje pozorište. Ovogodišnji Teatar Fest se održava u velikoj sali centra koja u potpunosti nije obnovljena nakon katastrofalnih poplava. Sala je djelimično obnovljena zahvaljujući sredstvima grada Doboja. Obnavljanju sale pomogla je etno grupa IVA u sklopu humanitarne akcije Upalimo svjetla u Dobojskom centru za kulturu i obrazovanje. Zahvaljujući rezultatu te akcije i ova naša bina danas izgleda ovako lijepo i moćno, a pored toga sa moje desne strane pride jedan klavir također kao rezultat te akcije. Teatar Fest je otvoren predstavom Urnebesna tragedija koju je po tekstu Dušana Kovačevića režirala Milica Kralj. Banjalučki ansambl oduševio je dobojsku publiku koja ih je nagradila gromoglasnim aplauzom, a glumci Narodnog pozorišta Srpske su kazali da su zadovoljni uslovima u kojima su odigrali svoju predstavu. Lijepo izgleda, čak i nisu improvizovani uslovi, mislim vrlo dovoljno da se igra scena i prosto imaju uslovi da se odigra predstave. 16. Dobojski teatar Fest trajaće do 5. juna kada će tročlani žiri dodijeliti nagrade za najbolju predstavu, mušku i žensku ulogu, a bit će dodijeljena i nagrada publike za najbolju predstavu. U takmičarskom dijelu nastupat će u narednim danima i pozorišta iz Zagreba, Šapca, Sarajeva i Beograda, dok će posljednje 6. večeri u revijalnom dijelu nastupiti gradsko amatersko pozorište iz ovog grada. Kao prateći program ove kulturne manifestacije, otvorena je izložba iz fundusa dijela Likovne kolonije Art Simpozijum Jahorina. U Vitkovcima nadomak Teslića sinoć je održan koncert izvorne pjesme Igre. Događaj koji je okupio tamošnje mještane organizovan je zajedničkom saradnjom Srpsko-prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta i opštinske turističke organizacije. Nakon nastupa u Blatnici, Očaušu, Čečavi i Đuliću, članovi Srpsko-prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta nastavili su obilazak tesličkih sela, predstavljajući samo dio onoga što su radili i pripremali u proteklom periodu. Sinoć program je bio upriličen za mještane sela Vitkovci, koji su sa oduševljenjem dočekali njihov nastup. Ovo je nešto što se prvi puta dešava u zadnje vrijeme od kako sam ja tu. I kažem, lijepo je da se omladina druži, da se ljudi druže, da ovo protekne u jednoj prijatnoj atmosferi. Mogu reći da smo večeras uživali u ovoj manifestaciji. Bilo je izuzetno lijepo organizovano i ovo je svakako jedno osvježenje za mjesnu zajednicu Vitkovci. Nadam se da će u buduće biti još više ovakvih manifestacija i u tom smislu ja bih se zahvalio organizatorima, dakle turističkoj organizaciji Teslića, Srpskom prosvjetnom kulturnom društvu Prosvjeta i načelniku opštine kao pokrovitelju ove manifestacije. Pjesmom i igrom kroz tesličke krajeve organizatori su nazvali ovaj slijed nastupa društva tesličke prosvjete. Učesnici programa su istakli da su aktivno radili na njegovoj pripremi sa ciljem da se predstave rezultate njihovog rada i to kroz splet igara sa područja Republike Srpske i Srbije. Trenutno obavljam funkciju koreografa Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta iz Teslića. Evo, poslije nastupa u Blatnici i Očaušu, Kribinicu, evo nas, došli smo u Vitkovce da pokažemo šta smo pripremali prošla dva mjeseca.
Na području Vitkovaca, ali i na području ostalih tesličkih sela smo se predstavili sa igrama iz raznih dijelova Balkana, kako od Južne Srbije sa igrama iz Pirota, zatim igrama iz Bosanskog Krajišta i šopskim igrama. Zatim smo se vratili u naše predjele sa igrama iz ovog tesličkog kraja i sa igrama iz Podgromeća i Gromeća. Ovom nastupu u Vitkovcima prethodio je nastup u Pribiniću, koji je također okupio nemali broj ljubitelja izborne pjesme i igre. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano vrijeme. Sutra će biti pretežno sunčano i toplo popodne sa pljuskovima i grmljavinom samo ponegdje. Sutra ujutro u Republici Srpskoj sunčano i prijatno toplo. Samo će se ponegdje oko rijeka i po kotlinama javiti prolazna sumaglica ili magla. Tokom dana pretežno sunčano i toplo vrijeme. Popodne će prvo na jugozapadu, a zatim i na jugoistoku doći do razvoja oblaka koji će samo ponegdje donijeti kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Pljuskovi će se javiti uglavnom u brdsko-planinskim predjelima. Vjetar slab sjeveroistočni i istočni. Jutarnja temperatura vazduha od 11 do 16 stepeni, u višim predjelima od 8. Najviša dnevna temperatura vazduha od 27 do 32 stepena, a u višim predjelima od 22 stepena Celzijusova. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 čas. Do tada prijatno. Vladajuća koalicija odlučila da afirmiše i zaštiti sve institucije u Srpskoj. Savez za promjene skuplja potpise za posebnu sjednicu, ubijeđeni da će sadašnja vlada pasti. Vigemark sa zvaničnicima Srpske. Srpska želi biti vidljiva na evropskom putu, poručio predsjednik Dodik. Stanić, vlada poljoprivrednicima, duguje 50 miliona maraka. Šarović i Mektić u posjeti Doboju. Arhimandrit Partenius ponovo u Prnjavoru. Sutra sunčano i prijatno toplo.